Nedavne slike poplava iz Njemačke i Belgije podsjetile su građane naše zemlje na katastrofalne poplave iz 2014. godine. Prizori su to koji se ne zaboravljaju, ali i pokazuju ljudsku nemoć da ih zaustavi. Trenutna situacija kada govorimo o meteorološkoj, odnosno hidrološkoj prognozi na nivou vodnog područja rijeke Save u Federaciji Bosne i Hercegovine je zadovoljavajuća. Nemamo novih padavina osim najave mogućnosti lokalnih pljuskova krajem sedmice, četvrtak i petak. Ne postoji neka ozbiljnija, da kažem, ozbiljnije upozorjenje kada je u pitanju bujične poplave, s tim što uvijek se mora da apeluje na građane da povedu računa o svojoj bezbjednosti i kako i fizičkoj, tako i materijalnoj. Plan odbrane od poplava zahtjeva i trajna rješenja. Agencija za vodno područje rijeke Savi prati redovno prognoze, vrši istraživanja i pravi mape rizika kao upozorenje za rizična područja i njihovo stanovništvo. Mi smo izradili nacionalnu platformu bazirano na Mike softveru. U nju su uključeni sliv Unije, Sane, Vrbasa, Bosne i Tinje. Osim toga, agencija je učestvovala i u izradi zajedničke prognoze na nivou Save, cijelog sliva Save, to jest zemlje regije od Slovenije do Srbije su učestvovale i na toj platformi mi redovno pratimo situaciju, kao i platforma Evropski sistem za hidrološku prognozu zvani EFAS. I naravno u pojačanim, da kažem, najavama padavina pojačava se intenzitet naš rad, odnosno praćenja samih vodostaja. Dodaju kako je složen proces od najave padavina, meteorološke prognoze do samog oticaja ili vodostaja u rijekama. Te prognostične platforme služe kao alat na osnovu kojeg se dalje postupa u obliku upozorenja. 7 godina prošlo je od najvećih poplava u Bosni i Hercegovini. Infrastruktura je uglavnom obnovljena. Trajna rješenja daleko su od finalizacije, a vremenska prognoza nije dovoljna da se zaštitimo od poplava velikih razmjera i klizišta koja se pokriču od gotovo svake jače kiše. Unatoč navedenom, raduje činjenica da za naredni period ne postoje ozbiljnija upozorenja kada su u pitanju bujične poplave.